obezbijeđene dovoljne količine gasa za narednih 8 dana jer su nabavljene nove količine od njemačkog isporučioca. Nade u normalizaciju rusko-ukrajinskih odnosa, čime bi gas nesmetano krenuo ka evropskim potrošačima, još su velike, ali prema informacijama kojim raspolaže televizija Republike Srpske, ishod subotnjih pregovora premijera Rusije i Ukrajine je krajnje neizvjestan. Sutra ističe sedmodnevni aranžman koji ima sa njemačkim isporučiocem gasa. Iz preduzeća Sarajevo gas istočno Sarajevo ohrabrujuća vijest da su obezbijeđene nove količine dovoljne za narednih 7 dana. Što se tiče prirodnog gasa i potrošača, u Republici Srpskoj ne bi trebalo biti problema. Iako se zna da su interventne količine gasa nabavljane po višim cijenama od onih koje se plaćaju za ruski, iz preduzeća Sarajevo gas istočno Sarajevo uvjeravaju građane da njihovi izdaci za potrošnju tog energenta neće biti povećani. U ambasadi Rusije televiziji Republike Srpske je potvrđeno da će se u subotu u Moskvi održati sastanak premijera Rusije i Ukrajine Vladimira Putina i Julije Timošenko. Ishod je krajnje neizvjestan jer ukrajinska strana, prema tvrdnjama ruskog ambasadora Konstantina Šuvalova, u Moskvu dolazi sa nerealnim zahtjevima, samouvjereno poručujući da Ukrajina raspolaže gasnim rezervama dovoljnim za godinu dana mirnog života. Julija Timošenko je u telegramu premijeru Putinu garantovala da će sva količina gasa za Evropu biti isporučena osim 8% koliko se koristi za rad transportnog sistema. Pri tome gospođa Timošenko je jasno stavila do znanja da će tih 8% gasa biti plaćeni kada se dogovori ukrajinska cijena za gas. Time se povezuju dvije potpuno različite stvari. Tranzit gasa preko Ukrajine za Evropu i isporuka ruskog gasa Ukrajini. U subotu u Moskvu bi trebao otputovati predsjedavajući savjeta ministara Nikola Špirić i to na poziv ruskog predsjednika Dimitrija Medvedeva, koji je zakazao samit evropskih zemalja korisnica ruskog gasa. I dok se evropski potrošači ruskog gasa snalaze kako znaju i umiju u obezbjeđivanju alternativnih isporuka, prepucavanja na relaciji ruskog Gazproma i ukrajinskog naftogasa ne jenjavaju. Rusi najavljuju tužbu zbog Gazpromovih gubitaka koji su premašili milijard dolara adresiranu na naftogas iz Ukrajine. Evropska unija nudi posredovanje u subotnjim pregovorima. Ruski predsjednik predlaže da isporuka tehničkog gasa Ukrajini ide preko evropskog konzorcija, dok Ukrajina poručuje da će ruski gas stići do potrošača u Evropi, ali uz uslov da oni zadrže 8% od isporuke.